Ono što radite čini razliku, ali sami morate odlučiti kakvu razliku želite da napravite. Moje ime je Danijela Lasica, vi gledate Forbes magazine. Forbes Adria u septembru organizuje prvi regionalni događaj Power Women Summit. U Forbes magazinu intervju sa direktoricom Savjeta stranih investitora, Arijanom Nikolić-Vučinić, kakav je ambijent za strane investitore u Crnoj Gori. Zabrana prodaje vozila sa unutrašnjim sagorijevanjem do 2035. godine pod znakom pitanja. Forbes Adria najavio je svoj prvi regionalni događaj, Power Women Summit, koji će se održati 4. septembra i na kome će se okupiti izvanredne žene iz raznih industrija. Biznisa, zdravstva, mode, marketinga, sporta, žene koje svakodnevno ruše barijere i inspirišu svojim pričama. Sa više od 100 godina tradicije, Forbes je sinonim za poslovnu izuzetnost i inovacije. Kroz medijske platforme i događaje, Forbes promoviše uspjeh, liderstvo i inovacije koje mijenjaju svijet. Forbes Adria Women Summit nastavlja ovu misiju pružajući prostor za inspiraciju, umrežavanje i profesionalni rast. Prvi put u regionu Forbes organizuje ovaj prestižni summit na kom će biti predstavljene izuzetne uspješne žene koje su ostvarile značajan uticaj u svojim oblastima. Ciljevi prvog Forbes Adria summita biće ne samo da se ukaže na izazove sa kojima se suočavaju moderne žene i da se poveća svijest o svim ženskim pitanjima, već i da se kroz izlaganja panelistkinja uspješnih poslovnih žena iz svijeta i regiona ponude konstruktivne ideje i rješenja. Savjet stranih investitora u Crnoj Gori objavio je nedavno najnovije izdanje bijele knjige Investiciona klima u Crnoj Gori 2023. Riječ je o publikaciji u kojoj je 43 članice savjeta koje generišu više od 30% domaćeg BDP-a ocjenjuje stanje poslovnog ambijenta i navode ključne izazove sa kojima se suočavaju. Indeks lakoće poslovanja u Crnoj Gori za 2023. ocjenjen je sa 6,4 i drugu godinu za redom bilježi pad. Zašto je došlo do pada? Koje su glavne zamjerke stranih kompanija u Crnoj Gori i šta će tim povodom preduzeti? Za Forbes magazin govori direktorica Savjeta stranih investitora Arijana Nikolić-Vučinić. Ko su sve članice Savjeta za strane investicije? U ovom trenutku Savjet stranih investitora broji 41 članicu. Što se tiče naših članica, neke od najvećih ću samo pomenuti, a to su recimo CKB banka, NLB banka, Adico banka. Zatim imamo iz turističkog sektora Adriatic Marines, imamo Montenegro Star, zatim tu su nam iz Jugopetrol, tu su nam telekomunikacione kompanije kao što su Telekom, One, MTEL i drugi. Koliko procentualno te kompanije ulaze u GDP? Otprilike u ovom trenutku oko 30% GDP-a zapravo ove kompanije generišu. Bila knjiga za 2024. godinu opet donosi loše ocjene za Crnu Goru. Zapravo za 2023. godinu po prvi put se desilo otkada se mjeri indeks lakoće poslovanja da bude negativna ocjena. Odnosno, došlo je do pada za 0,3 poena, tako da je ovogodišnji indeks 6,4. Kada pogledamo ukupan indeks, vidimo da je i veliki broj pojedinačnih indeksa, odnosno indeksa sektora, također pao, tako da smo imali jedino da je pozitivno bankarstvo i ocjenu nije promijenila telekomunikacije. Šta je sve uticalo na loše ocjene i da li ste sa njima upoznali vladu? Razlog za to leži u više faktora. S jedne strane to su unutrašnji faktori, a sa druge strane ipak moramo govoriti o tim geopolitičkim prilikama koje su vladale 2023. godine. Znači, ono što strani investitori žele, to je jedna stabilnost i predvidljivost sa te strane, tako da mislim da je to u značajnoj mjeri i uticalo na da drugu godinu za redom dođe do pada indeksa poslovanja.
Znači u ovom periodu zapravo ide taj proces upoznavanja vlade sa Bijelom knjigom, tako da ono što je Savet stranih investitora uradio jeste da je Bijela knjiga dostavljena svim ministrima. Također smo pored toga smatrali i da Bijelu knjigu treba da dostavimo i određenim upravama kao i univerzitetima. Knjiga je dostavljena također i privrednim društvima i udruženjima jer smo željeli da sa ovom Bijelom knjigom svi zainteresovani budu upoznati. Pored ovoga, imali smo priliku da već na raznim portalima čitamo o Bijeloj knjizi, kao i da Bijela knjiga bude predstavljena u različitim emisijama. Sa druge strane, ono što će da bude urađeno jeste da će Bijela knjiga biti predstavljena i na Savjetu za konkurentnost, čiji članovi su svi ministri u vladi Crne Gore. Tako će to biti još jedan način na koji će Bijela knjiga njima biti prezentirana, a pored ovoga, pošto na kraju Bijele knjige postoje i određene prepoznate barijere i preporuke, već su sve prepoznate preporuke i barijere poslate ministarstvima na mišljenje. Ono što, to je praksa koja je i postojala i ranijem periodu, tako da se očekuju njihovi odgovori, ali ono što je novina jeste da od ove godine vladu pitamo i za prethodne preporuke, šta je umeđu vremenu urađeno i da li je došlo do pomaka kada govorimo o njima. Zbog čega ove godine Bijela knjiga nije predstavljena u društvu premijera, kao što se to inače radilo? Ove godine, znači, nismo radili tu klasičnu promociju, a razlog je zato što smo promijenili datum izdavanja Bijele knjige, tako da ćemo od novembra ove godine početi sa izdavanjem nove Bijele knjige, odnosno za 2024. godinu Bijela knjiga će izaći u novembru. Razlog zašto smo se odlučili na ovaj korak jeste što vlada donosi svoj plan i program tokom novembra i on se u decembru usvaja, budžet se usvaja u decembru. I mi smo željeli da u tom trenutku kad vlada kreće zapravo s radom svoga programa za narednu godinu, već ima ispred sebe Bijelu knjigu sa svim onim preporukama koje Bijela knjiga pruža, jer im to može biti odličan izvor informacija koji su to zakoni koje su strani investitori prepoznali da predstavljaju barijeru ili koje su to promjene koje treba napraviti, i to je razlog zašto ove godine imamo dvije Bijele knjige. Tako da se ja iskreno nadam da ćemo u novembru, kada budemo imali prezentaciju Bijele knjige za 2024. imati ili premijera ili ministra ekonomije i ministra financija, tako da ćemo zajedno prezentovati Bijelu knjigu, što je bio i običaj do sada. Znači, vi niste zvali premijera, sad ili on nije došao? U ovom momentu ga nismo zvali, zato što je ipak ovo Bijela knjiga za 2023. godinu, tako da to je bio period prije nego što je gospodin Spajić bio tu, tako da ćemo sigurno poziv uputiti za Bijelu knjigu 2024. Savjet je spremio i veliki broj preporuka za vladu, na što se one konkretno odnose. Sve te preporuke treba gledati kao cjelinu. Ukoliko stvarno želimo da ekonomski ambijent u Crnoj Gori popravimo, ne možemo pojedinačno da gledamo, moramo da gledamo sve to. Jer nije jednako važno nekome ko radi u turističkom sektoru kao nekome ko radi u energetici i tako dalje. I iz tog razloga je bitno da sva ministarstva budu upoznata sa Bijelom knjigom kako bi shvatili koje su to prepreke koje danas Crnu Goru, koje su strani investitori prepoznali da postoje u ekonomskom prostoru Crne Gore. Da li ste ih već uputili vladi? Upravni odbor Savjeta stranih investitora je već imao prethodnih pola godine dva sastanka sa premijerom, kada su mu predstavljeni i ti najveći barijere koje su prepoznate na tržištu. Tako da ja se nadam da će se radnja sa premijerom da se nastavi, ne samo sa premijerom nego sa svim ministrima, zato što je nama oblasti koje pokrivamo su veoma široke, tako da nam je jako
jako bitno da, da određene barijere rešavamo i na nižem nivou nego što je premijer, ali svakako smatramo da je Savet stranih investitora jedno tijelo, kao što smo već rekli, koje generiše 30% bruto društvenog proizvoda i jako je važno da ima dobru saradnju sa vladom u cilju da se popravi ambijent u Crnoj Gori, i to ne samo zbog poslodavaca koji posluju u Crnoj Gori, već i zbog svih građana u Crnoj Gori, jer će na taj način svima nama biti bolje. Ako izostane reakcije, kakav će biti vaš odgovor? Pa, znate kako, ja iskreno se nadam da će vlada jako dobro, znači vrlo koncizno pročitati našu bijelu knjigu, ne samo ovu, nego i sve naredne. Zato što smatramo da bijela knjiga je njima dobar pokazatelj na čemu trebaju da rade i koje su to barijere koje su prepoznate. I ja se iskreno smatram, da, s obzirom da je jedna od naših osnovnih politika u Savetu stranih investitora jeste da insistiramo na rešavanju barijera koje prepoznaju naše članice, mi ćemo i dalje raditi na tome i nadam se da ćemo dobiti pozitivan odgovor sa druge strane. Tako da, s obzirom da je Crna Gora zemlja gdje su rado dolazili strani investitori, nadam se da će to da bude i u buduće. I ono što treba da srazumijemo jeste da je konkurencija zemalja Balkana, kada govorimo o stranim investitorima, izuzetno velika i moramo da se usmjerimo ka tome, da napravimo poslovni ambijent što bolji za naše poslodavce. Ne samo, ne govorimo ovdje samo o stranim poslodavcima, već i domaćim, jer svi oni funkcionišu u tom istom ambijentu. I to će zapravo biti veliki, ajde da kažem, i magnet za privlačenje budućih stranih investicija. Evropljani će 2030. godine kupovati 2 miliona manje električnih vozila godišnje nego što je investicioni istraživač Jefferies ranije predvidio, pridruživši se drugim prognostičarima koji ubrzano smanjuju prognoze. Ako se prodaja ne oporavi, zabrana Evropske unije na prodaju novih automobila sa unutrašnjim sagorijevanjem do 2035. godine biće dovedena u pitanje. Visoke cijene vozila, nepredvidiv kapacitet baterije, loš domet na dužim relacijama i neefikasno punjenje odbijaju kupce električnih vozila. Privatni kupci su oprezni zbog preostalih nepredvidivih vrijednosti, jer je snižavanje cijena koje predvodi Tesla dovelo do problema na tržištu polovnih vozila. Električna vozila trebalo bi da budu jeftinija za punjenje od vozila sa unutrašnjim sagorijevanjem, ali ta pretpostavka je također počela da se urušava. Kako tržište električnih vozila slabi, proizvođači će se pitati da li je ovo samo kratkoročni zastoj ili ozbiljna promjena pravca. Ako je ovo drugo, automobilske industrije će se suočiti sa egzistencijalnom prijetnjom ako vlade ne ublaže ili ukinu planove za zabranu prodaje novih vozila sa unutrašnjim sagorijevanjem. Prodaja električnih automobila u Europi i Sjedinjenim Američkim Državama je pala, a Volkswagen, BMW, Mercedes, General Motors i Ford su smanjili preambiciozne ciljeve. Evropsko udruženje proizvođača automobila, poznato pod francuskom skraćenicom ACEA, saopštilo je da je evropska prodaja električnih vozila pala za 11% u maju u poređenju sa istim mjesecom prošle godine. Ukoliko planirate da ljetni odmor provedete uz neku dobru knjigu, možda vam u izboru može pomoći Forbesova lista najčitanijih. Na ovoj listi nalazi se između ostalih i nova istorijska fikcija autorke Kristin Hane, koja je veterane na listi bestsellera u New York Timesu i koja je prodala više primjeraka nego bilo koji drugi autor čija je knjiga objavljena u 2024. godini. Ova knjiga se ističe na listi kojom inače dominiraju fantazija, trileri i ljubavni romani. The Woman od Kristin Hane, koja govori o fiktivnoj priči vojnih i medicinskih sestara koje služe u Vijetnamu, najprodavanija je knjiga objavljena u 2024. godini sa skoro 830.000 prodatih štampanih primjeraka, pokazuju podaci Cjerana, što je skoro više nego sljedeće dvije najprodavanije knjige zajedno. Milijardar i suosnivač Microsofta Bill Gates uključio je The Woman kao jedinu fikciju na svojoj ljetnjoj listi preporučenih knjiga, nazivajući roman lijepo napisanim odavanjem počasti grupi veterana koji zaslužuju više zahvalnosti za nevjerovatne žrtve koje su podnijeli.
House of Flame and Shadow, treća knjiga u fantazijskom serijalu Crimson City od Sergej Maas, je drugo najprodavanije novo izdanje za oko 540.000 prodatih štampanih primjeraka, dok je Funny Story, ljubavni roman Emily Henry, prodat u 300.000 primjeraka na trećem mjestu. The Teacher, thriller autorke bestsellera Friday McFadden i Bride, paranormalni ljubavni roman od Ali Hazelwood, su na četvrtom i petom mjestu sa 290, odnosno 234.000 prodatih kopija. Ova lista najprodavanijih izdanja za 2024. godinu uključuje prodaju štampanih knjiga za odrasle u Sjedinjenim Američkim Državama od 31. decembra 2023. do 8. juna prema podacima Cirana Bookske. I dok pravite listu omiljenih knjiga, ne zaboravite da na listu omiljenih medija stavite i portal forbes.vijesti.be. Prijatno!